Na teritoriji opštine Stara Pazova za licitaciju državnog zemljišta bilo je predviđeno 1373 hektara. Zemljište je namenjeno poljoprivrednoj proizvodnji, a prema odlukama Ministarstva poljoprivrede izdaje se na godinu dana. U prvom krugu smo izlicitirali 700, imali smo za licitaciju 728, a u drugom je trebalo biti 645, međutim, s obzirom da je došlo do povrata zemljišta crkvi u Krnješevcima, onda se to smanjilo na 538. Ovom prilikom je na 8 mesta bilo 14 licitacija i izlicitirano je 80 hektara. Ove godine je najviše zemljišta ponuđeno u katastarskoj opštini Stara Pazova. I tu je, kada bismo gledali po samom broju, najviše izlicitirano, odnosno najviše izlicitirano u stvari u katastarskoj opštini Surduk, gde je izlicitirano 83%, a najmanje je izlicitirano u opštini Belegiš 18,25. 71 čovek, odnosno gazdinstvo, je sudjelovalo u licitaciji, a izlicitirano njih 36 je ostvarilo pravo na licitaciju. Najveća ponuđena parcela u Surduku od 46 hektara izlicitirana je po ceni od 51.500 dinara po hektaru, a najjeftinija je bila u Staroj Pazovi 32.000 po hektaru. U Vojvodini od sredstava ostvarenih od davanja u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, 30% odlazi u budžet Republike Srbije, 30% u budžet autonomne pokrajine, a 40% ostaje u budžetu lokalne samouprave na čijoj teritoriji se nalazi poljoprivredno zemljište u državnoj svojini.